Neformalna grupa od 6 učenica, Almedina Žunić, Emina Ramić, Jasmina Jusić, Leila Pajalić, Majda Harčević, Merisa Jezerkić, koje pohađaju Mješovitu srednju školu Safet Krupić na čelu sa profesoricom Eminom Barić, su samoinicijativno pokrenule akciju pomoći nekoliko socijalno ugroženih porodica u opštini Bosanska Kruga. Zahvaljujemo se našim sponzorima kao što su Putnik Prevoz, tržni centri Bingo, Đana Komerc i Ilma. Također, zahvaljujemo se kafe baru Mustang i Eki i našoj dragoj profesorici Emini Bajrić koja je cijelo vrijeme bila uz našu humanitarnu akciju. Također, zahvaljujemo se našim sugrađanima koji su pokazali svoju humanost i podržali nas u ovom projektu. Prva adresa je bila 7-člana porodica Isaković koja živi u nehumanim uslovima bez struje i vode. A jedina želja koja mi je, nemam vodu. Nemate vodu? Da, kako sam vodu se ovo nima. Znači taj što je bio od uća ostavio je duga, puno ima plati. Jel vi imate samo troje djece? Da. Imate četiri školi. Više nije jedina ona. Iduća adresa nam je bila porodica Šomić, koja živi također bez struje i čija djeca su bez majke. Njihova jedina želja je da im se priključi struje. Šta bi mi željelo da se vama ispuni? Da imam struje. Treća porodica koju smo posjetili je 9-člana porodica Dekanović. Njihova jedina želja je da imaju normalne uslove za život. Četvrta porodica je bila porodica Huskić koja živi u veoma teškim uslovima. Samohrana majka je suočena sa veoma teškom bolešću, živi s jednim sinom koji je psihički bolesnik. Bračni par Zehra i Izet, pored neimaštine, suočeni su sa teškom bolešću nekoliko članova porodice od kojih se jedan nalazi na liječenju kantonalnoj bolnici dr. Irfan Ljubijankić. Imam namjerica, to se tiče toga nemam baš odavno. Aha, je li neko bolestan ili kako što? Ja sam ja bolestan. Aha. Znači muž vam ne radi nigdje ništa? Ne, nema nikakvog primanja. Imate samo ovo troje djece? Ovo troje imam ja čeru u Bihaću, mi je u bolnici. Iduća adresa koju smo posjetili je bila kod Muja Gevarca, koji živi sam i u veoma teškim uslovima, nezaposlen je i jedina mu je želja da ima šta jesti jer jedva preživljava. Posjetili smo porodicu Begić i Abdić u Jezerskom, koji nisu htjeli stati pred kamere i koji također žive u veoma teškim uslovima. Ukoliko želite pomoć ovim porodicama, možete ih lično posjetiti jer im je zaista potrebna svaka vaša pomoć.